Irena Mačgalj, učenica 9. razreda osnovne škole Ris Ratković, osvojila je prvo mjesto u ukazivanju ruskih pjesama na međunarodnom konkursu Nebeski dobošar u Beogradu. Nagradni konkurs raspisao je Ruski centar fonda Ruski svet povodom 120 godina od rođenja i 90 od smrti ruskog pjesnika Sergeja Jesenjina. U razgovoru za Radio Bijelo Polje, ova 15-godišnjakinja je istakla da joj ovo priznanje znači mnogo, te da za svoj uspjeh najveću zahvalnost duguje mentorki i nastavnici ruskog jezika Veri Joksimović. Mačgalj je podsjetila da su pravo učešće na konkursu imali svi učenici osnovnih i srednjih škola i studenti univerziteta iz cijelog svijeta. Učenici su imali zadatak da nauče na pamet jednu pjesmu Sergeja Jesenjina. U mom slučaju je to bila pjesma Sobake Kačalova, te da naprave videoklip na kojem na ruskom jeziku recituju stihove, kaže Mačgalj. Pobjednik je biran po principu nagrade publike, a tablet računar Irena je dobila jer je imala najviše glasova na YouTube stranici. Slanje video snimaka trajalo je od 15. aprila do 20. septembra ove godine, a nagrade su uručene u okviru sajma knjiga u Beogradu. Ruski sam zavoljala zbog svoje nastavnice koja umije da prenese tu ljubav prema jeziku. Istakla je Irena, koja i iz ostalih predmeta zna samo za petice. Njena nastavnica Vera Joksimović je poznati mentor i poznata je po izuzetnim rezultatima svojih učenika na domaćim i međunarodnim takmičenjima i raznim olimpijadama iz ruskog jezika, a dobitnik je i nagrade Oktoih.